I ove godine, kao i prethodnih 17, učešće je uzelo 18 osnovnih škola sa područja Preduske regije, Novog Grada i Kozarske Dubice, riječi su Rajka Lekanića, sekretara estrade Republike Srpske. A čujte, godinama ovo traje i tu su amplituda je tu uglavnom nekada bolje, nekada lošije, ali u svakom slučaju je dobro uvijek, jer sama činjenica da 18 godina nešto opstaje, što je na regionalnom nivou, znači da je tu ipak iznjeden kvalitet. Naime, svake godine dijete koje pobjedi, pored onoga što mi kao organizatori upriličimo neke kvalitetne nagrade uz pomoć svojih prijatelja, sponzora, pokrovitelja festivala, pored toga mi to dijete svake godine, narednih par godina se pojavljuje kao gost večeri i interesantno je za primjera da kažem ovog puta da dijete koje je prve godine pobjedilo je odavno već profesor na srednjoj muzičkoj školi i njeni učenici već su 3-4 godine pobjednici ovog festivala. Kako kaže Nebojša Dragičević, muzički urednik festivala, djeca se pripremaju aktivno u svoje nastavnike muzike, ali i predstavnike estrade Republike Srpske koji sve to nadgledaju. Jeste, upravo ste, ovo je baš period aktivnih priprema za dječji festival novogodišnje karaoke, djeca pjevaju hitove. U organizaciji estrade mi obilazimo sve škole, kao što je direktor festivala već rekao, Prijedorske regije, preslušavamo učenike, učesnike u ovom festivalu, radimo na audio materijalu i pripremamo djecu učesnike za generalnu probu koja će biti 8. decembra ovdje u Prijedoru. Kao i prethodnih godina, 21. decembra od 18 časova u dvorani Mladost, birat će se 7 najboljih izvođača za koje je strada sa svojim sponzorima pripremila bogat nagradni fond.